U Republici Srpskoj sutra ujutro vedro i sunčano, ponegdje uz maglu po kotlinama. Tokom dana sunčano uz lokalnu malu ili umjerenu oblačnost, vjetar slab i promjenjiv ili jugozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 24 do 31, dok će sutra biti od 26 do 33 stepena. U srijedu ujutro vedro, a tokom dana sunčano uz umjereno na oblačenje, veoma toplo, mjestimično sparno i vruće. Vjetar slab umjeren jugozapadni, najviša dnevna temperatura vazduha od 28 do 35 stepeni. U četvrtak ujutro toplije uz umjerenu oblačnost, a tokom dana promjenjivo oblačno uz sunčane intervale, veoma toplo, mjestimično vruće i sparno. U noći prolazna nestabilnost na krajnjem sjeveru uz dnevnu temperaturu od 29 do 35 stepeni. U petak ujutro malo do umjereno oblačno, svježije i suvo, ponegdje oko rijeka i kotlinama sa izmaglicom. Tokom dana sunčano vrijeme sa lokalnom malom oblačnošću. Najviša dnevna temperatura vazduha bit će od 25 do 30 stepeni Celzusovih.